U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Hristos vaskrse, naistinu vaskrse, rođeni moji. Dobrodošli na naše svakodnevno saborovanje, da ga tako nazovem, uči velikog praznika Miholjdana. Nekako nam je srcu blizak ovaj dan, tu je miholjsko leto, otopli malo vreme, mada evo, kod nas baš sada nije takav slučaj, nadajmo se da će biti lepi dan u oktobru, a dan, dakle, 12. oktobra po novom 29. septembra, po starom kalendaru, naša sveta crkva slavi Miholjdan, prepodobnog Kirijaka otšelnika. Uz ovo veliko svetilo crkve danas slavimo svete mučenike Dadu i Govdelaja. Zatim, svetoga Teofana Milostivog i svetu Mariju Palestinsku. Njihovim svetim molitvama, Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj i spasi nas. Amin. Kao što svakoga dana činimo, u ove dane patrijarha Pavla uvek dodajemo i našeg patrijarha, naše gore list, to bi se reklo, i praktikujemo da, evo i vi učestvujete u prologu, to je velika Božja milost, da pročitam svakoga dana dve vaše poruke, da li su sa komentara iz emisije ili one koje upućujete meni. Evo jedne koju nam je, dakle, koja je stigla nemam ovde ime, kaže ovako: pomaže Bog oče ljubo, evo ja da kažem par reči o knjizi patrijarha Pavla, našeg sveca. Knjiga mi je stigla oči male gospodine. Mi slavimo tu slavu. Očekivala knjigu i ostavila da je čitam posle slave. Istog dana je neki božanstveni mir za vreme slave, koji do tada nismo imali, a za druga čudesa, da ne nabrajam, dok sam čitala. Nestao je nemir, nerviranje, gnjev, od koga sam patila, sve se nekako smirilo i kao što druga braća i sestre pišu, svi su se u kući smirili i umirili. A još ovo da vam kažem, imala sam mesecima veliki srčani pritisak, lupanje srca. Ja verujem i znam da je to naš svetac svojim molitvama sve učinio. Svako večer pre spavanja poljubim ruku našem svecu i pomolim se i njemu. Bog blagoslovio svu našu braću i sestre i vas, oče ljubo. Ovo je poruka koja je stigla, dakle, na moj mobilni telefon, a evo jedne poruke koju sam dobio od autorke emisije Marine Rajević-Savić, koju ona dobila od pisca, prevodioca, publicista, izdavača Slobodana Despota, koji je nastavio ono veliko delo Dragana Dimitrijevića u izdavačkoj kući Laš Dom u Parizu i Švajcarskoj, koji i sam bio gost kod Marine Rajević-Savić u emisiji. Evo šta je napisao poruci autorki emisije. Draga Marina, započeo sam da slušam razgovor s protođakonom Ljubom na putu za teretanu, pa sam ga sve plačući oslušao do kraja među ljudima u teretani. Pa da su mislili da to suzim od napora. Kakva liturgija, kakva uteha. Pravo reče otac Ljuba, neko je govorio kroz vas. Budi blagoslovena, Hristos Paskase. Pisac, prevodilac, publicista, izdavač, Slobodan Despot. Pa evo da vas još jedan put uputim i zamolim, pogledajte obaveznu emisiju koja je zapalila, što bi se rekla, društvene mreže, a to je emisija Dok anđeli spavaju, intervju Jači o smrti.
i naravno naručite knjigu. Evo već ostalo je nešto malo od novog izdanja koje nam dolazi 20. oktobra i već dotle će biti pre nego što dođe knjiga razgrabljena. Malo je ostalo, unesite blagoslov i dar Boži svoju kuću i pomoć sveca kao što čujete u ovim porukama. Sve znate. Telefon 065-349-3099, putite SMS i Viber poruku ili nazovite telefonom, ostavite adresu, knjige šaljemo krajem oktobra. Cena je 1000 dinara, na jednu knjigu je 410 dinara, toliko i na dve, na tri nešto malo više i tako redom. Ide vreme slava, poklonite svojim prijateljima. U svakoj knjizi pišem poruku, a vama ostavljam da dodate samo ime onome kome knjigu poklanjate. Požurite, ko pre devojci, njegova devojka, uskoro knjiga neće biti i nećemo više doštampavati. A sad da čujemo o drugim svecima koje danas slavimo, ove dane patrijarha Pavla koji rekoh traju od usekovanja do 15. novembra, dana njegovog upokojenja. Prepodobni Kirijak Otčelnik, rođen u Korintu od roditelja Jovana i Jevdokije. Otac mu Jovan beše prezviter, a mesni episkop Petar srodnik njegov. U ranoj mladosti postavio ga episkop za čteca Saborne crkve. Čitajući sveto pismo, mladi Kirijak divljaše se promislu Božijem kako proslavi sve istinite sluge Boga živoga i kako ustroji spasenje roda ljudskoj. U 18. godini svojoj odvede ga želja za duhovnim životom u Jerusalim. U Jerusalim stupi u manastir nekog Božijeg čoveka Evstorgija, koji mu dade početna uputstva u monaškom životu. Potom ode svetom Jeftimiju, koji ga prozre kao budućeg velikog duhovnog velikana, obuče ga u himnu i posla na Jordan svetom Gerasimu, gde Kirijak provede 9 godina. Po smrti Gerasimovoj opet se vrati u manastir, a Jeftimije gde osta na bezmolju 10 godina. Posle toga menjaše mesto za mestom bežeći od slave ljudske. Podizavaše se i obitelj svetog Haritona, gde najzad iskonča svoj zemni put navršivši 109 godina života. Proslavljeni podvižnik i čudotvorac, sveti Kirijak je bio krupan, snažan telom, takav ostao do duboke starosti. I pored teškoga posta i bdenja, u pustinji se ponekad godinama hranio samo sirovim zeljem. Revnovao je mnogo za veru pravoslavnu, izobličavajući jeresi, naročito jeres Origenovi. Za sebe je govorio da ga, kako je monah, sunce nikad nije videlo da jede, niti da se gnevi na nekoga. Po ustavu svetog Haritona, monasi su jeli samo jedan put dnevno i to po zalasku sunca. Beše Kirijak veliko svetilo pravoslavlja, dika monasima, moćni celitelj bolnih i blagi utešitelj tužnih. Proživiši dugo na korist mnogih, preselio se u večnu radost gospoda svoga 557. godine. Sveti mučenici Dada Govdelaj, Dada velikaš, persijski srodnik cara Sapora, a Govdelaj sin istoga cara. Kada sveti Dada javno ispovedi veru svoju u Hrista, naredi car Sapor te ga mučiše ljutim mukama. No pri tim mukama Dada se otvori imenom Hristovim čudesa velika, koja tako silno utisaše na sina Govdelaja da i on poverao u Hrista. Nezabožni car ne poštedi ni sina svoga, nego i njega udari na teške muke. I Dada i Govdelaj proslaviše Boga istrajnim trpljenjem i mnogim čudesima, i u mukama predadoše Bogu duše svoje, postradaše u 4. stoljeću. Sa njima postradaše jer poverovaše u Hrista i sestra Govdelajeva
Kazdoja i glavni žec Gargal. Sveti Teofan milostivi, bogat građanin iz Gaze, toliko beše milostiv da razdajući svoje imanje ništim i sam obništa. Pred konac života napeda ga vodena bolest i ono i toj bolesti izahnu. No iz njegovog tela poteče celebno miro koji se mnogi bolni isceljivahu. I na kraju sveta Marija Palestinska, bila najpre čteca psaltira pred crkvi Vaskrsenja u Jerusalimu. Pa koliko beše krasna lica, to su se mnogi gledajući sablažnjavali grehovnim pomislima. Da ne bi bila povod greha ljudi, Marija se udalji u pustinju Sukijsku sa jednom kotaricom boba i jednom testijom vode. Prožive sveta Marija 18 godina u pustinji i silom Božijom niti joj nesta boba ni vode. Zastali je živu, a potom i sahranili učenici svetoga Kirijaka Otčelnika. I sad himna dana. Marija se krasnolika krasna rodila, Marija se Hristoferna Hristu molila. Pomozi mi, moj gospode, nemoćnoj ženi, pokaži mi put spasenja u Bogoj meni. Ja se trudim da ne grešim s tvojom pomoći, al sablazan licem bivam tuđoj nemoći. Marija se živom Bogu s plačem pokloni, u pustinju od očiju ljudi se skloni. S Bogom Mara razgovara, to joj je plata, svetlija joj duša posta od čista zlata. Kad su leta prohujala, angel siđe u raj diže, telo uvenu, angel siđe u raj diže nebesnu ženu. Već angeli sad likuje ko angel sija i za nas se Bogu moli sveta Marija. Rasuđivanje. Mnogi ljudi po neznanju više se trude kako će ublažiti muku u starosti i presmrtnoj bolesti negoli kako će se izbaviti od muka adskih u životu posle starosti i smrti. Beše tako neki neženjen čovek, veliki srebroljubac, koji iz godine u godinu sve sa jačom strašću sabiraše sebi nepotrebna bogatstva. Kad su ga pitali na što se trudi toliko i sabira blago, koje je suvišno za njegov život, on odgovori: sabiram za starost. Ovo će me blago lečiti i hraniti starosti i bolesti. I zaista, slutnja se njegova obistini. U starosti ga spopade teška i dugotrajna bolest. On je razava ušteđena blaga lekarima da ga leče i slugama da ga čuvaju i hrane. No blago se istroši, a bolest se produži. Lekari i sluge ga ostaviše i on pade u očajanje. I susedi mu dodava kroz nešto hleba do smrti, a po smrti sahranjen bi u trošku opštinsku. Bog mu je učinio po volji, poslao mu bolest o kojoj je on govorio i za koju je veliko blago pripremao. Sve blago njegovo ipak nije moglo da ublaži muke njegovom svetu, a čime li će tek on moći ublažiti ono? Čime? Kad nije poneo sobom ni vere, ni nade, ni milosrednih dela, ni molitava, niti pokajanja. Neko vide čoveka usopšeg u velikoj rajskoj slavi i upita ga: čime se on udostoji te slave? Odgovori čovek: ja sam u zemaljskom životu bio najamnik jednog zlotvora koji mi nikad nije najam plaćao. No ja sam sve trpeo i služio do kraja sa nadom u Boga. Vide i drugog u većoj slavi. Kad ga upita ovaj, odgovori: ja sam bio gubav i do kraja prinosi Bogu blagodarnost za to. A onoga koji gomilaše novac za bolest u starosti, nikad niko ne vide u slavi rajskoj onome svetu. Danas, rođeni moji, sozrcavamo kaznu Božju kojom bi kažnjen car Ozija. Kako se u svom visokoumlju približi Ozija s kadionesom oltaru Božijem i kako mu najedanput izađe kuba na čelu. I na kraju beseda o poznavanju oca i sina.
Oče pravedni, sve tebe ne pozna, a ja te poznah. Reče Gospod u Evanđelju po Jovanu, 17. glava, 25. stih. Ravan ravnoga najbolje poznaje. Niži ne poznaje višega, ni smrtni besmrtnoga. Starozavetni proroci, neki od mudraca staroga veka, znali su Boga kao stvoritelja i promislitelja, no nikoga nije znao kao roditelja. Oni koji su ga znali u starini, znali su ga kroz stvaranje, a ne kroz rađanje. Kroz stvaranje poznali su oni nešto od pravde i mudrosti i sile Božje, no nisu poznali ljubav njegovu, jer se ljubav poznaje kroz rađanje. Roditelj poznaje tajnu rođenoga i rođeni poznaje ljubav roditelja. Svet tebe ne pozna, jer svet gledaše tebe kao gospodara, a sebe kao roba. A ja te poznah, jer ja te vide kao roditelja i osjećam neiskazanu ljubav tvoju. Svet tebe gleda kroz zavesu dela tvojih, a ja te gledam licem u lice u večnoj krasoti ljubavi tvoje. Taj plamen večne roditeljske i sinovske ljubavi doneo je Gospod među ljude, da bi ljudi videli Boga u tom plamenu, u toj novoj i dotle nepoznatoj svetlosti. To novo bogopoznanje kroz ljubav predao je Gospod apostolima svojim. I ono je došlo do nas. O, da bi se u nama razgoreo taj plamen božanske neprolazne ljubavi. Da bi tako poznali Boga kao roditelja svoga i sebe, kao decu njegovu, usinovljenu kao žrtvu Sina Božijeg jedinorodnog. O, troplameni Bože, Oče, Sine, Duše, Sveti, osvetli nas pomračene grehom, večnim sjajem ljubavi Tvoje. Tebi slava i hvala, vavek. Amin.